2 Marija Armuš, 6 Jelena Đorđević, 10 Danka Knežević, 11 Ivana Krča. Sudija Radojičić uvijek ima show u Pirotu, pozdravite ga. Igrači će se vratiti. Ivana Čelić. Go! Evo vojstva Siroćanke. 18, 17, 30 i 9 minuta. Ajmo ponovno da se odbranimo. Thank you.
U drugom minutu Koštić Kučeva vode 2:0.